Svake godine u ljetnim mjesecima povećan je priliv vozila zbog godišnjih odmora, a sam Doboj je dodatno opterećen kao frekventna tranzitna zona, pa policija u toku ljetne sezone pojačano kontroliše bezbjednost saobraćaja. Ministarstvo unutrašnjih poslova, Policijska uprava Doboj i Policijska stanica za bezbjednost saobraćaja tokom svake ljetnje sezone provodi određene pojačane mjere. Obzirom da se očekuje veliki priliv vozila iz zemalja Europske unije, kao i dio vozila koji tranzitno prolazi kroz područje grada Doboja. Sami ste svjedoci da je došlo do postavljanja ozbiljnijeg, odnosno većeg broja uređaja, stacionarnih radarskih sistema, uređaja za kontrolu brzine, je neprilagođena brzina. Također mi u periodu ljetnje sezone, jun, septembar, provodimo aktivnosti najviše na kontroli alkoholisanosti, ne samo u dane vikenda, nego u sve dane i u svim vremenskim periodima. Pojačanu kontrolu brzine kretanja motornih vozila koristimo takozvane presretače koje Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske ima na raspolaganju, kao i mobilne radarske sisteme, odnosno prenosive. Policijska stanica za bezbjednost saobraćaja operativno pokriva oko 460 km puteva. Policijska stanica za bezbjednost saobraćaja operativno pokriva dio mreže autoputa, magistralnih puteva M1 105, M1 103 i M1 110, kao i dionice regionalnih puteva Doboj Modrića, Doboj Mel Orline prema Maglaju i Rudanka Razboj, što je dijelom na području opštine Stanare. Također dio autoputa u dužini 82 km na autoputu 9. januar dionica Kladari petlja Prnjavor i dionica koridora 5C petlja Kostanjca petlja Kladari. Kao i druge sve lokalne puteve i ulice na području grada Doboja. Iz policije apeluju na vozače motocikla, mopeda i lakih ličnih električnih vozila na obzir zbog povećane frekvencije saobraćaja u ljetnim mjesecima. Prema nekadašnjim podacima sa brojila prometa od javnog preduzeća Putev Republike Srpske koje imamo na izlazu, na magistralnom putu M1 105 na izlazu iz Doboja, u prethodnim godinama tokom mjeseca augusta zabilježi se kretanje od 450.000 motornih vozila koje prođu tom dionicom tokom mjeseca augusta. U ovom dijelu ljetne sezone najviše represiju smo uspjeli na kontrolu alkoholisanosti, upravljanja pod utjecajem opojnih droga, brzine kretanja motocikla, mopeda, lakih ličnih električnih vozila, kao i u noćnim časovima samog kretanja pješaka po kolovozu, koji trebaju da budu odjeveni svjetlo ozbojnim prslukom. U ljetnim mjesecima vrši se i pojačana kontrola traktora i radnih mašina. I pored otežavajućih vremenskih okolnosti, policija sve svoje zadatke izvršava redovno, blagovremeno i u službi građana.